Vojna je tradicija u više od 150 godina ostavila u Puli i okolici fascinantne tragove, vojne utvrde i brojne druge fortifikacije. Prsten spektakularnih građevina koje danas postaju atraktivan potencijal za prenamjenu i ključne točke budućeg razvoja grada. Jedna od takvih točaka s grandioznom utvrdom Marije Luize zapravo je zapadni ulaz u Pulsku luku, poluotok Muzil. Taj donedavno tajni, javnosti nedostupan i strogo čuvani svijet iza bodljikave žice sada postaje otvoren za sve građane. Urbanističko-prostornim transformacijama Muzil prerasta u slobodnu zonu, najatraktivniji javni park u kojem se na održiv način isprepliču javni sadržaj, ekološki parkovi, umjetnost, sport, turizam i ugostiteljstvo. Ulazne smjernice za izradu ove prostorno-programske studije jesu 2500 kreveta, golf igralište i marina. Usporedimo li te parametre s primjerice tipičnim hrvatskim turističkim naseljima, pulskom Verudelom, dubrovačkim Babinim Kukom i šibenskim Solarisom, park Muzil ostaje zeleni poluotok sa znatno manjom izgrađenošću i manjim brojem kreveta. Ovaj poluotok ostaje tako oaza prirodnog zelenila, prilagođen suvremenom stanovniku grada Pule. Javni park urbaniziran po mjeri čovjeka, koji uključuje šetnice, pješačke staze, plaže, botanički vrt i golf terene. Manji dio površine parka Muzil izgrađen je javnim sadržajima i smještenim kapacitetima. Najvećim svojim dijelom park Muzil nudi atraktivne, vrijedne i u potpunosti javne sadržaje povezane uređenim javnim parkom. Sportsku luku, botanički vrt, zabavni centar za mlade, kulturno-kongresni centar, plažni kompleks Dolinu Suza i utvrdu Marije Luize. Dobro povezana i zaštićena uvala na istočnoj strani postaje Luka Fižela, koja uključuje jedriličarski i veslački klub, ugostiteljske objekte i brojne radionice. Tu je i botanički vrt, koji njeguje vrijedno visoko zelenilo, a u svom kompleksu uključuje i obnovljenu obalnu bateriju. Fascinantna utvrda Marije Luize iz 1823. najstarija i među najbolje očuvanim pulskim tvrđavama postaje Muzej rata, mjesto na kojem se isprepleću višestoljetna pulska povijest i vizija muzeja 21. stoljeća. Javni plažni kompleks Dolina Suza nastao je na postojećem lokalitetu i prati prirodni tijek terena i vode. Orijentiran je zapadno na otvoreno more, a na svom vrhu prerasta u prostrani vidikovac, uzletište balona i konički centar. Na jugozapadnom dijelu parka Muzil nalaze se utvrda i hotel Muzil, individualne smještajne jedinice, hotel Marija Luiza te golf igralište. Postojeća tvrđava Muzil prenamjenom postaje golf kuća s javnim sadržajima, trgovinama i mini golf igralištem. Ova tvrđava je ujedno i najviši vrh Pule s kojeg se pruža spektakularan pogled na grad i okolicu. Hotel Muzil, kao i niz individualnih i zajedničkih smještajnih jedinica, svojom se gradnjom uklapaju u prirodni okoliš. Zbog svog oblikovanja, pružaju nevjerojatne poglede na otvoreno more i zalaske sunca. Hotel Marija Luiza s wellness centrom, svojom terasastom gradnjom, prati liniju tla i maksimalno iskorištava potencijale prirodnog okoliša. Ključnom točkom razvoja parka Muzil postaje njegov sjeverni plato Smokvica s hotelom i smještenim jedinicama, komercijalnim sadržajima i akvarijem uz novi morski kanal Marine Muzil. Taj golemi ravni plato ispod 40 metara visoke litice s pogledom na Brijune, probijanjem plovnog kanala prerasta u visokourbani prostor s novom gradskom marinom. Obnovom lukobrana i starih vojnih objekata te dogradnjom rive kao višenamjenskog prostora s javnim i turističkim sadržajima, ovaj dio postaje središnje mjesto obalnog turizma grada Pule. Akvari, akvapark, trgovine, kino, restorani, kafe, barovi, parkovi te sportski tereni samo su dio potencijala koje pruža ovaj prostor. Uz liticu su smješteni kapaciteti s pogledom na kanal i Brijunsko otočje. Višenamjenski kulturno-kongresni centar s mogućnošću prihvaćanja nekoliko tisuća ljudi imat će potencijal za razvijanje atraktivne koncertne ponude, kulturnih priredbi te ostalih atraktivnih sadržaja. Park Muzil je sa svojih 6 km prometnica otvoren prema gradu, dok je morskim putem povezan s Pulskom lukom. Okružuje ga šetnica u dužini od 8 km. Sa zapadne strane ta se šetnica prostire uz litice i prirodu, presjecana plažama i ugostiteljskim objektima. Na svom vrhu ona prerasta u rivu i nastavlja se prema marini Fižela, te zatvara krug oko poluotoka. Samoodrživost parka Muzil ovisi o brojnim čimbenicima, javnim i komercijalnim sadržajima, u balansu s turističkim kapacitetima i u suglasju s potrebama grada, te s naglašenom sviješću o očuvanju prirodnog zelenila.
Muzil je golem zalogaj za grad Pulu i buduće investitore. Da bi opstao i postao samoodrživ kompleks, potrebno je napraviti čvrst balans između očuvanja prirodne raznolikosti i funkcije javnog parka s jedne, te komercijalnih sadržaja i isplativosti gradnje s druge strane. Izbjegnutom betonizacijom te slojevitom pristupu urbanističko-prostornoj problematici, ova zona postaje samoodrživom, a ipak vrlo prijateljskom, humanom i otvorenom svakom građaninu. Thank you.